Prva junska akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Instituta za transfuziju krvi Srbije i Crvenog krsta Novi Pazar biće održana sutra od 9 do 14 časova u fojeu Kulturnog centra. Kao i u većini slučajeva od početka godine, domaćin akcije dobrovoljnog davanja krvi prve u junu biće foje Kulturnog centra. Vreme standardno od 9 do 14 sati. S obzirom da u maju u dve akcije nije prikupljeno 130 jedinica koliko je neophodno da opšta bolnica Novi Pazar normalno funkcioniše, iz Instituta za transfuziju krvi Srbije i Crvenog krsta Novi Pazar nadaju se da će humani Novopazarci ovoga puta doći u mnogo većem broju te da će se sutra prikupiti mnogo više jedinica krvi nego što je to slučaj bio u maju. Krv mogu da daju svi zdravi građani Novog Pazara od 18 do 65 godina. Muškarci mogu tokom jedne godine dati 4 puta krv, dok je za žene taj broj ograničen na 3.